حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Nije znanje da uzmeš riječi od ovoga ili ovoga, a da ostaviš se riječi Allahovog poslanika. Nije to znanje, to je ludost. Da Allah jedno govori, Allahov poslanik jedno govori, a neko tamo drugi govori, potpuno drugačije, suprotno ti da prihvatiš te riječi da ostaviš. Allah je objavio Kur'an, poslao Allahovog poslanika, svoga poslanika Muhammeda alejselam, da nam pojasne s čime je to Allah zadovoljan, što to Allah traži od nas. Zato ćemo naći sve jednog velikog imama, Ebu Hanifu, Malika, imama Šafiju, imama Ahmeda, da su svi oni govorili naše riječi, uporedite sa Kur'anom i sa hadisom. Ukoliko se slažu, onda uzmite te riječi. Kale Ebu Hanifetel imamu, la jen bagi li men lehu l'islamu, ahdun bi akvali hatta te orada alel hadithi val kitabil mrteda. Kaže imam Ebu Hanife, ne priliči ni jednom muslimanu da prihvati moje riječi, da uzme moje riječi zdravo za gotovo, sve dok moje riječi ne uporedi sa Kur'anom i sa hadisom s kojima je Allah zadovoljan, jedino. O malikun imamu daril hijjrati, kale, wa kad ešara nahal hijjrati, kullu kelamin minhu dhul kabuli, wa minhu mardudun siva ar-rasuli. Ima Malik jedne prilike sjedići sa svojim učenicima u mesčidu Allahovog poslanika, jer je Imam Malik bio u Medini, imam Medini. Pokazao je prema kaburu Allahovog poslanika alejhi salam i kaže, od svakog čovjeka se uzima i odbacuje. Izuzev od stanovnika ovog kabura, od njega se sve uzima. Od svakog drugog, nakon njega, kogod dođe, makako bio učen, od njega se uzima i odbacuje. Uzima se ono što se slaže sa Kur'anom i sa hadisom, a odbacuje se ono što se ne slaže. U Šafi'iju kale irra ejtumu, قولي مخالفا لما رويتم من الحديث فضرب الجدار بقول المخالف الاحبار. Pa kaže imam Šafija učenjacima hadisa. Imam Šafija je bio također u hadisu učen, ali više u fikhu. Pa kaže onima koji su bili učeni, neki spominju da je to rekao imam Ahmed, imam Ahmed je bio njegov učenik. Pa kaže, ako vidite da se moje riječi razilaze sa onim što vi zapišete od hadisa, što prenesete od hadisa Allahovog poslanika alejhi selam, uporedite moje riječi sa hadisom koji ste zapisali i vidite da se moje riječi razilaze sa tim hadisima, moje riječi odzid. Moje riječi odzid, a prihvatite se onoga što ste zapisali. Ahmedu kala lahum la taktubu ma kultu bel aslu dhalika tlubu. Ahmed je govorio svojim učenicima, nemojte uzimati od mene zdravo za gotovo, već se vratite i uzmite odakle sam ja uzeo. Vratite se i uzmite odakle sam jeli i ja uzeo. Stoga, dakle, na nama je da koliko smo u mogućnosti nastojimo jeli slijediti Kur'an i Sunnet.